Kako svaki sportista mora da obavi redovan lekarski pregled na svakih 6 meseci da bi mogao da se takmiči, odredba zakona o lekarskim pregledima za decu od 6 do 14 godina o trošku Fonda za zdravstveno osiguranje u velikoj meri će olakšati funkcionisanje klubova, ali i bavljanje sportom deci čijim je roditeljima ovaj finansijski izdatak predstavljao teret na kućni budžet. Besplatni pregledi obavljaju se i u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Novi zakon o sportu izašao u februaru ove godine, koji je sada kategoriju dece od 6 do 14 godina koje se bave sportom omogućio da preglede za učešće u sportu obavljaju bez novčane nadoknade. Znači, ti pregledi su besplatni. Oni su odlučili da to bude kategorija dece, znači od 6 do 14 godina, bilo da se bave školskim sportskim takmičenjima ili da se takmiče u klubovima. Pošto će sada svi lekarski pregledi biti obavljani u Domu zdravlja zbog velikog broja sportista i klubova u opštini Stara Pazova, klubovi će morati da unapred zakazuju lekarske preglede da bi svi sportisti na vreme pred početak takmičenja obavili preglede. To su preventivni pregledi, znači pregledi koji se zakazuju kod izabranog lekara kod koga dete ima zdravstveni karton. Obzirom da mi, pored toga što radimo i to, znači mi radimo i bolesnu decu, vrlo je važno da se ti pregledi zakažu na vreme, jer naš tempo rada omogućava nam da primimo jedan određen broj te dece nekim tempom kojim mi zakazujemo preglede. Bavljanje sportom opterećuje organizam. Desi se s vremena na vreme da neki sportista ne odreaguje na proces treninga, adaptirajući se na napor i učvršćujući svoje sposobnosti na višem nivou, zato sportske sistematske preglede ne treba olako shvatiti, savjetuje dr. Ljiljana Pejić, načelnica pedijatrije Pazovačkog doma zdravlja. Ti pregledi nisu nimalo naivne stvari, ne podrazumevaju, kao što mnogi često misle, samo mi treba pečat u sportskoj knjižici. To su vrlo ozbiljni pregledi koji podrazumevaju, znači, jedan kompletan fizikalni pregled deteta koje se bavi sportom. Mi ćemo dostaviti jedno, da kažem, pisano uputstvo i klubovima i opštinskoj organizaciji koja se bavi sportom, u kome će biti detaljno opisano šta je sve neophodno da se, da kažem, pre pregleda dostavi i šta je ono što ćemo mi raditi kada dete dođe kod nas. Ovi pregledi će pokrivati period od 6 meseci za bavljanje sportom, koji će važiti i za isti period bavljanja školskim sportom. A pre odlaska kod lekara, roditelj za maloletno dete mora da popuni obrazac koji će od naredne nedelje biti dostupan na sajtu Doma zdravlja.